Prekinuta sjednica Doma naroda državnog parlamenta, propao i posljednji pokušaj izbora BH delegacije za Vijeće Evrope. Predstavnički dom federalnog parlamenta umjesto o novcu za migrante zasjedanje prove u raspravi o dnevnom redu. Uoči zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske, MUP odustaje od rezervnog sastava policije. Američki državni sekretar među zemljama zaliva traži partnere za globalnu koaliciju protiv Irana. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. Propao je i posljednji pokušaj izbora delegacije Bosne i Hercegovine koja bi trebala učestvovati u radu Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope. Danas je istekao rok za njenim imenovanjem, a pokušaj da se održi hitna sjednica Doma naroda ostao je samo pokušaj. Sjednica Doma naroda, iako najavljena kao hitna, počela je bez kvoruma, nakon čega je prekinuta. Arijana Misimović pratila je sjednicu. Prva hitna sjednica Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a koja je trebala imenovati delegaciju Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope, otkazana je zbog nedostatka kvoruma. Inače, na sjednici koju je sazvao predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, prisustvovalo je 6 delegata, i to 5 delegata iz reda bošnjačkog naroda, jedan iz hrvatskog naroda, no međutim, delegata iz reda srpskog naroda nije ni bilo, kako je ranije i najavljivano. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta BiH Nikola Špirić kazao je kako je uopšte sjednica sazvana mimo procedura, te da predstavlja kršenje poslovnika. U nastavku poslušajmo i šta je izjavio predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, te zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda parlamenta BiH Nikola Špirić, nakon što je sjednica otkazana. Ja mislim da bih napravio jednostran potez i da bih radio protiv poslovnika da se nisam držao svoje obaveze iz člana 58 poslovnika koji, kao što rekoh, me obavezuje da u roku od 3 dana po pismu delegata koji su regularno došli, da nisam zakazao današnju sjednicu. Mi smo dakle dobili 20. dopis gospodina Sarajlića u kojem traži hitnu sjednicu. Da bi danas dobili prilog pod istim datumom, istim brojem protokola i 5 potpisa i da bi u 16.45 dobili to, dakle ovo je protokol od 20. dobili protokol samo po 24. I jedno i drugo je kršenje poslovnika. Inače, ranije je zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Čović uputio dopis predsjedavajućem Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Bakiru Izetbegoviću, u kojem je izrazio iznenađenje uopšte na način na koji je sazvana hitna sjednica Doma naroda. Na kraju predsjedavajući ovog doma je izjavio da je Bosna i Hercegovina sada propustila svoju priliku da pošalje svoju delegaciju, te da će tako biti jedina od 47 zemalja članica Savjeta Evrope koja neće imati svoju delegaciju u Savjetu Evrope, a samim tim gubi pravo glasa u ovom važnom tijelu Evropske unije. Studio. Bila je ovo Arijana Misimović. Propušteni rokovi i šanse za popravni, uslovljavanje pitanja od državnog značaja stranačkim pregovorima, šablon je aktualnih vlasti kada je riječ o delegiranju predstavnika u Vijeće Evrope, koje Bosna i Hercegovina prvi put od Dejtonskog sporazuma na ovamo neće imati. Ako niste u stanju imenovati 5 članova delegacije u Parlamentarnu skupštinu Vijeća Evrope, kako nekoga uvjeriti da imate ozbiljne namjere da postanete članica Evropske unije? Retoričko pitanje postavlja Senad Šepić, nekadašnji čelnik nadležne delegacije, koji također kaže da je to štetna poruka za međunarodni imidž države. Poslali smo poruku da mi nemamo institucionalni kapacitet da budemo prisutni za stolom gdje se kreira važna politika i gdje se razgovara o budućnosti cijele Evrope, pa samim tim i Bosne i Hercegovine. Brojne su teme o kojima će drugi govoriti za ovim stolom, poput predstojećeg izbora novog generalnog sekretara Vijeća Evrope. Sve su to bitne poruke. U isto vrijeme to neće biti dobar signal za reputaciju države.
Ranije je Bosna i Hercegovina zbog neimplementiranja presude Sejdić-Finci bila u opasnosti da njena delegacija bude suspendirana iz Vijeća Evrope, podsjeća naša sagovornica, dodajući da sada neimenovanjem delegacije sami sebe suspendiramo. To je dio jedne šire politike koja uporno želi dokazati da Bosna i Hercegovina nije u stanju ispunjavati svoje međunarodne obaveze i to je odraz iste one politike koja sprečava slanje godišnjeg nacionalnog programa u NATO, sada pokušava praktično suspendirati članstvo Bosne i Hercegovine u Vijeću Evrope. Vijeće Evrope je prva stepenica koju treba preći da bi se dobio legitimitet demokratskog političkog sistema, uklone sagovornika koji odsustvo BH delegacije naziva deficitom demokratije. Članstvo u Savjetu Evrope je značajno zbog činjenice da je to dokaz ostvarenih demokratskih standarda u onom smislu u okvirima onih kriterijuma kako to ne priznaje samo Savjet Evrope, nego je bitan i za sva druga članstva u evropskim asocijacijama. Scenarij u kojem je Bosna i Hercegovina bez predstavnika i bez glasa u Skupštini Vijeća Evrope potpisuju BH vlasti. Još jedna je to potvrda da opredjeljenost Bosne i Hercegovine ka članstvu u Evropskoj uniji postoji, ali samo deklarativno. Edina Nurikić, BHT1 Sarajevo. Predsjedavajuća predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Borjana Krišto sazvala je za srijedu 26. juni nastavak druge hitne sjednice, najavljeno je iz ove institucije. Hitna sjednica prekinuta je 14. juna jer nije bilo dovoljno poslanika iz Republike Srpske za usvajanje dnevnog reda koji je upućen na usaglašavanje kolegija doma. Na dnevnom redu nastavka druge hitne sjednice je migrantska kriza te aktualna situacija u pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine s akcentom na obaveze iz preporuka Evropske komisije. Predstavnički dom federalnog parlamenta umjesto raspravom o dodatnom izdvajanju novčanih sredstava za migrante zasjedanje je posvetio raspravi o dnevnom redu. Sjednicu prati Minja Erić. Minja, da li je usvojen dnevni red ili je na pomolu nova blokada u radu federalnog parlamenta? U ovim trenucima još uvijek je neizvjestan ishod ove sjednice predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U toku je pojedinačno izjašnjavanje poslanika o prijedlogu šefa kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine Mladena Boškovića. Nakon što je na glasanju njegov prijedlog dobio 58 glasova za i 25 glasova protiv, Mladen Bošković je u toku rasprave o samom dnevnom redu sjednice rekao da on govori u ime buduće vladajuće većine koju bi trebali da čine HDZ Bosne i Hercegovine, Stranka demokratske akcije, SBB i DF, rekao da je dnevni red prepun nelogičnosti i da sjednica treba da se prekine do izbora novog rukovodstva. Ovdje je uslijedila burna rasprava, reagovala je naša stranka, reagovao je SDP Bosne i Hercegovine. Rekli su da se blokada sa državnog nivoa želi da se prenese i na federalni nivo, da sve ovo izgleda na relaciju Dodik-Čović. Oni su rekli da predlože novo rukovodstvo, da parlament ode na pauzu i da se onda izjašnjavaju i o dnevnom redu i o novom rukovodstvu. Stranka demokratske akcije rekla je da zapravo nijedno od pitanja koja su na dnevnom redu nije od životne važnosti, da mogu čekati 15 dana do uspostave novog rukovodstva. Rasprava je trajala nekoliko sati, kao što sam rekla, sada je pojedinačno izjašnjavanje, pa poslušajmo izjave koje smo danas zabilježili šefa kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine, Stranke demokratske akcije i SDP-a Bosne i Hercegovine. Mišljenja smo da su sazreli uvjeti da se ide u biranje novog rukovodstva i da ćemo to uraditi u narednom periodu. A do tada predlažemo da se današnja sjednica prekine do izbora novog rukovodstva zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Sve ove izjave koje ide u kontekstu vezivanja nas za neku osovinu zla koja želi da zaustavi i rad ovog federalnog parlamenta, odnosno predstavničkog doma federalnog parlamenta, odbacujemo i evo, vidjet ćemo se vjerovatno za 15 dana i onda susrećemo se i dokazati ko želi da
da li želimo ili ne želimo funkcionisanje ovog parlamenta. Hvala. Ako je ovo poruka vas, HDZ-a, nadam se ne ostatka parlamentarne većine, pošto mjesecima se blokira državni parlament i danas je blokiran od vašeg iskrenog partnera Milorada Dodika i SNSD-a i cijela država stoji zbog toga što on uslovljava funkcionisanje svega svojim ultimatima, ako hoćete da prenesete to i u federaciju, nećemo vam dozvoliti. Na dnevnom redu sjednice danas je trebala se naći inicijativa poslanika stranke demokratske akcije Hamdije Abdića kojim se za Unsko-sanski kanton traži da se dobije više novca u raspodjeli javnih prihoda u toku migrantske krize kao i izmjene i dopune zakona o radu u Federaciji Bosne i Hercegovine čiji je cilj bio da se ponovo vrati reprezentativnost sindikatu doktora medicine i stomatologije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Oni su danas i prisustvovali sjednici, međutim kako sjednica nije išla u pravom smjeru, nismo vidjeli ni konkretne rezultate. Također, pred poslanicima se trebala naći informacija o poskupljenju plina. Evo toliko za ovo javljanje. Studio. O zasjedanju predstavničkog doma federalnog parlamenta izvijestila Minja Erić. MUP Republike Srpske odustaje od rezervnog sastava policije. Saopšteno je to uoči zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske, na čijem je dnevnom redu razmatranje prijedloga izmjena i dopuna zakona o policiji i unutrašnjim poslovima Republike Srpske. O razlozima za povlačenje članova koji se odnose na rezervni sastav policije detaljnije će Vladimir Šušak. Odustajanje od formiranja rezervnog sastava Policije Republike Srpske Ministarstvo unutrašnjih poslova objelodanilo je u šturom saopštenju i to u njegovom drugom dijelu. Rečeno je da je za formiranje rezervnog sastava policije potreban duži vremenski period i sredstva kako bi on bio stavljen u funkciju. Prethodno je u saopštenju navedeno da će se zarad brzog i efikasnog odgovora na bezbjednosne izazove obaviti reorganizacija interventnih policijskih snaga, pa će se jedinica za podršku u buduće zvati žandarmerija i bit će joj pripojen dio aktivnog sastava policije. O rezervnom sastavu policije prvi put se u javnosti moglo čuti u novembru prošle godine nakon sastanka koordinacionog tima za praćenje kretanja migranata u Republici Srpskoj, kada je tada odlazeći predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao da će zbog problema sa migrantima biti formiran rezervni sastav policije, te da će se razmisliti o formiranju entitetske službe nacionalne bezbjednosti. Kada je konkretizovan zakonski prijedlog koji sadrži rezervni sastav policije, njemu su se oštro usprotivili prije svega politički predstavnici iz Federacije Bosne i Hercegovine, a potom i predstavnici međunarodnih organizacija te ambasadori uglavnom zapadnih zemalja. Prije 4 dana nagovješteno je mogućnost da bi mogao biti povučen ovaj dio prijedloga zakona o policiji i unutrašnjim poslovima i to nakon sastanka Milorada Dodika sa petoricom ambasadora zapadnih zemalja predvođenih američkim. Treba još reći da se u saopštenju MUP-a navodi da će u budućem periodu ponovo razmotriti potrebe i mogućnost za uvođenje rezervnog sastava policije u okvire ministarstva. Iz Banja Luke se javio Vladimir Šušak. A ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Aljoša Čampara potvrdio je da će nakon odluke Republike Srpske o povlačenju rezervnog sastava policije i Federacija također odustati od uvođenja rezervnog sastava. On je rekao da je i ranije najavio da će ako Republika Srpska napravi ovaj potez i Federacija BiH uraditi isto. Dodao je da će već danas ili sutra povući prijedlog izmjena i dopuna zakona za rezervni sastav policije u Federaciji. Ministar inostranih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnada govorio je danas na ministarskoj konferenciji o Zapadnom Balkanu u Štokholmu. Naglasio je potrebu formiranja vlasti na svim nivoima i dodao da se Evropska unija mora distancirati od nedemokratskih i neevropskih djelovanja u Bosni i Hercegovini. Crnadak je upozorio da je Unija tolerisala neefikasnost pravosuđa u oblasti korupcije i naznačio da glavni razlog odlaska mladih iz naše zemlje nije ekonomske prirode, već je nedostatak povjerenja u institucije. Govoreći o regionalnoj saradnji, Crnadak je pozvao Prištinu da ukine 100% takse na proizvode iz Bosne i Hercegovine.
Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić osudio je izjavu ministra inostranih poslova Republike Srbije Ivice Dačića koji je negirao postojanje logora u Prijedoru kao i zločina na ovom području. Komšić je dodao da najbolje govore relevantne presude Međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju. Nepoštivanje osnovnih postulata međunarodnog prava potpuno diskvalifikuje Ivicu Dačića od poslova ministra inostranih poslova Republike Srbije, Komšićev je stav. Radnici kompanije ArcelorMittal Prijedor održali su danas jednosatni štrajk upozorenja sa kojih su uputili zahtjeve menadžmentu da odustane od namjere da otpusti 300 radnika, ali i da poveća plate zaposlenima za 10%, te da se uvede naknada za rad vikendom u iznosu od 20%. Upravi kompanije su dali rok od 10 dana da se izjasni o njihovim zahtjevima. Ako odgovor bude negativan, ne isključuju ni generalni štrajk, odnosno potpunu obustavu proizvodnje na mjesec. U sindikatu ArcelorMittala ističu da bi otpuštanje 300 radnika, koje bi trebalo da se desi do 1. septembra, značilo pravu katastrofu za Prijedorsku opštinu. Radnici poručuju i da ne žele biti kolateralna šteta nesporazuma na relaciji Vlada Republike Srpske ArcelorMittal. 300 radnika se može otpustiti u uređenim zemljama kod nas. Bi to, da ne kažemo, bio neki kolaps u cijelom tom sistemu i znači to su bilo neka razmatranja gdje smo jasno isto rekli ljudima da dobro razmisle i da vjetar u leđa budu po pitanju i daljih načina borbe, prije svega možda i radikalniji. Potrebe za rudnom postoje, a naš rudnik Ljubija stoji. A vlasnik rudnika Ljubija je većinski vlada. Mi insistiramo da se kopaju ruda u Ljubiji da bi se što više ljudi zaposlao, ne da bi otpustili ljude ovdje. Iz Vlade Republike Srpske poručuju da prate dešavanja u ArcelorMittalu Prijedor i da će učiniti sve kako bi zaštitili radnike. Vlada će maksimalno zaštititi radnike što je u domenu vlade, ali ne možemo nekad uticati na poslovne odluke, da kažem, nekih kompanija. Vlada će učiniti sve što može i ja lično da pokušamo doći do rješenja po tom pitanju, da li ćemo u cijelosti uspjeti, zavisi od toga kako će se ljudi u Mittalu odnositi prema inicijativama koje će imati vlada. Iz uprave ArcelorMittala Prijedor danas nisu odgovarali na naše pozive. Ranije su saopštili da su se na smanjenje radnika odlučili zbog smanjenja proizvodnje željezne rude sa planiranih 1,5 milijuna na 1 milion tona godišnje, kako bi na taj način produžili vijek eksploatacije ove rude u rudniku Omarska. Dobri poznavaoci prilika u Prijedoru, međutim, ovu odluku Mittala dovode u vezu sa neuspjelom kupovinom rudnika željezne rude Ljubija. U januaru ove godine propao je jedan u nizu pokušaja Mittala da dođe u posjed Ljubije. Iako su na Banjalučkoj berzi jedini dostavili traženu ponudu, ona je odbijena iz proceduralnih razloga. Ljubiša Davidović, BHT1, Prijedor. Prosvjetni radnici u Unsko-sanskom kantonu protestnim skupom u Bihaću izrazili su nezadovoljstvo zbog nepoštivanja kolektivnog ugovora, osnovice za platu koja je dogovorena kolektivnim ugovorom i zbog izvještaja Komisije o tehnološkom višku, zbog čega bi oko 300 nastavnika i učitelja u narednoj školskoj godini moglo ostati bez posla. Dali su rok vladi za ispunjenje njihovih zahtjeva, u suprotnom kažu neće biti početka nove školske godine u septembru. Ostavka, ministre! Ostavka! Prosvjetari Unsko-sanskog kantona sa prosvjeda na gradskom trgu u Bihaću pozvali su na ostavke i poslali jasnu poruku. Vlada Unsko-sanskog kantona je pala na ispitu. Ovaj današnji skup im daje priliku da na popravnom polože taj ispit, da ispune ono što su obećali prema sindikatima Unsko-sanskog kantona. U protivnom, u septembru mjesecu neće biti početka školske godine. S druge strane, iz vlade Unsko-sanskog kantona nismo dobili komentar. A ukoliko bude i dalje ignorisala zahtjeve prosvjetara i ne nađe rješenje, prosvjetari poručuju da će poduzeti radikalnije mjere. Tu su i generalni štrajkovi i protesti, ali o tom će organi sindikata odlučivati. Iz sindikata kažu da je kolektivni ugovor prekršen skoro u cijelosti. Izvještaj Komisije o tehnološkom višku za njih je bio kap koja je prelila čašu. Čašu je prelilo izvještaj komisije koja u suštini nije u punom sastavu odradila posao i koja je predvidjela otpuštanje 300 prosvjetnih radnika. Niti se plaća isplaćuje u roku od 30 dana.
Minimalan broj učenika u odjeljenjima je 16, prema pedagoškim standardima, dok je maksimalan broj 32, a koji žele formirati u svim razredima u centralnim školama nakon zatvaranja područnih škola. Komisija koja je obilazila škole nije uzimala u obzir djecu sa poteškoćama u razvoju. Po standardima oni mogu boraviti samo u odjeljenjima koja imaju maksimalno 22 učenika. Takvo dijete će se jako teško asimilirati u takvo odjeljenje i želimo i na ovaj način da se izborimo za prava takvih te djece. Prosvjetari smatraju apsurdnim odluku zatvaranja oko 40 područnih škola, što bi zauzvrat imalo oko 300 otkaza prosvjetnih radnika, a koji za sobom povlače i porodice. Bez rješenja u korist prosvjetara neće biti nove školske godine, poruka je s protesta. Pratite Dnevnik televizije Bosne i Hercegovine, u nastavku i ovi sadržaj. Na površinu isplivale informacije o brojnim neregularnostima u odlaganju otpada u Mostaru. Skupština kantona Sarajevo ponovo odbila izvještaj o radu kliničkog centra u Sarajevu za prošlu godinu. Prije najavljenih vijesti, aktualnosti iz svijeta. Američki državni sekretar Mike Pompeo stigao je danas u Saudijsku Arabiju, gdje se sastao sa saudijskim kraljem Salmanom i saudijskim princom Mohamedom bin Salmanom. Posjeta je dogovorena zbog sve većih napetosti između Vašingtona i Teherana da bi pronašao partnere za globalnu koaliciju protiv Irana. Prije polaska u Saudijsku Arabiju, Pompeo je najavio da će razgovarati sa dužnosnicima u Perzijskom zaljevu, kao i u Aziji i Europi, jer planira stvaranje međunarodne koalicije protiv Irana. Danas idemo naprijed. Naše prve stanice bit će u Kraljevstvu Saudijske Arabije pa u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dva velika saveznika u izazovu koji Iran predstavlja. Želimo izgraditi globalnu koaliciju ne samo u zemljama zaljeva, već u Europi i Aziji koje shvataju taj izazov i spremne su se odgurnuti od najvećeg državnog sponzora terora. Oglasila se Njemačka, koja izgleda nezainteresirano prema američkim razgovorima o izgradnji globalne koalicije protiv Irana i koja najviše teži deeskalaciji napetosti u regiji. Uočili smo komentare gospodina Pompea putem medija. Kao što sam rekao, naš glavni cilj i dalje ostaje deeskalacija ozbiljne situacije u regiji. Poput SAD-a mi smo kritični prema mnogim stvarima u našim odnosima sa Iranom i spremni smo zajedno riješiti te probleme. Ali smo uvijek stavljali do znanja da se naš pristup razlikuje od SAD-a jer vidimo nuklearni sporazum kao temelj za rješenje tih problema. Pompeo je također rekao da su Sjedinjene Države spremne da pregovaraju sa Iranom, ali je najavio i da će nove američke sankcije danas biti uvedene Teheranu. Iz Saudijske Arabije Pompeo odlazi u Ujedinjene Arapske Emirate, zemlju koja je također blizak saveznik SAD-a. Ove zemlje su zabrinute zbog vojnog dosega Irana i rade na ograničavanju njegovog utjecaja u regiji. A predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump upravo je saopštio da je uveo nove sankcije Iranu. Novim sankcijama obuhvaćen je i vrhovni vjerski vođa Ali Khamenei. Trump je rekao da su nove dodatne sankcije uvedene zbog obaranja američkog drona. Nastavit ćemo povećavati pritisak na Teheran, a Iran nikada ne smije imati nuklearno oružje, kazao je Trump. Kandidat opozicione Republikanske narodne stranke Ekrem İmamoğlu pobjedio je na ponovljenim izborima za gradonačelnika Istanbula. On je osvojio 54% glasova, dok je njegov protiv kandidat iz AKP-a Binali Yildirim osvojio 45,13% glasova. Obećao je novi početak za Istanbul i izrazio spremnost na saradnju sa turskim predsjednikom Recep Tayyip Erdoğanom. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Sretka Pavića na 13 godina zatvora za zločin protiv čovječnosti počinjen na području Prijedora 1992. godine. Pavić je proglašen krivim da je kao pripadnik Vojske Republike Srpske učestvovao u ubistvu 5 civila u selu Rizvanovići. Na ovu presudu dozvoljena je žalba. Nakon što su nezadovoljni građani Mostara blokirali gradsku deponiju Uborak, na površinu su isplivale informacije o brojnim neregularnostima kada je u pitanju odlaganje otpada na ovu lokaciju. Građani tvrde da se godinu dana tu odlaže animalni i medicinski otpad, a kap koja je prelila čašu bilo je odlaganje mulja iz pročistača otpadnih voda grada Mostara.
Federalna ministrica turizma i okoliša Edita Đa pokazala je kako je tražila da se ova tačka uvrsti na dnevni red protekle sjednice Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u Mostaru, ali kako je njen prijedlog odbijen, budući da se u to vrijeme već postigao dogovor o deblokadi deponije između grada i predstavnika građana. Smatra kako inspekcija treba da kazni odgovorne za sav otpad koji nije komunalni, a dovozi se na uborak. Treba kazniti direktora javne deponije zašto je to dozvolio. Pokazat će istraga i treba ga kazniti. Ako ima medicinskog otpada, zatvorit ću deponiju. Ukoliko bi dobili do inspekcije nalog da se odlaže animalni otpad koji šteti ljudima, mi bi im je oduzeli, ali mi nismo dobili takav izvještaj inspekcije. Iz mreže naše društvo navode kako imaju dokaze za izrečene tvrdnje, a radi se o dokumentima koji se tiču zbrinjavanja leševa eutaniziranih pasa koji su zakopani na deponiji uborak. Te dokaze su, kažu, dostavili ministrici u njen kabinet. I to 23 dokaza u kojima stoji vrlo jasno da je animalni otpad kroz 2016. i 2017. godinu sa potpisima svih odgovornih ljudi iz gradske uprave, dakle svi oni koji se bave komunalnim uslugama, nalaze na tim dokumentima kao dokazi. Da su protesti dali određene rezultate pokazuje i posjeta gradonačelnika Mostara Ljube Bešlića lokalitetu na kojem se nalazi uborak. On je sa predstavnicima inicijative postigao dogovor da se očisti okolina deponije korito potoka Sušica, kao i da se uradi analiza tla, vode i zraka. Urađen je i određeni iskorak kada je animalni otpad u pitanju. On je, recimo, već nađen u kontejnerima tu u gradu i on je vraćen vlasnicima, znači da oni se brinu o tom animalnom otpadu, odnosno napisane su im prekršajne prijave za taj isti otpad. Građani su sa Bešlićem dogovorili da se formira grupa za izmještanje deponije u kojoj će biti uključeni i predstavnici građana. U postojeću deponiju uborak do sada je uloženo 6 miliona eura i njen kapacitet može pokriti još godinu dana odlaganja. Tada će biti potrebna nova okolišna dozvola za njeno proširenje ili izmještanje deponije, što je glavni zahtjev građana. Za dosadašnji nemar, ukoliko se dokaže, neko će ipak morati odgovarati, nadaju se iz građanskih inicijativa. Poslanici Skupštine kantona Sarajevo postavili su brojna pitanja za predstavnike Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu tokom razmatranja izvještaja o radu za 2018. godinu, koji opet nije usvojen. Najviše poslanika pitalo je kako je došlo do ostvarivanja dobiti od skoro 10 miliona konvertibilnih maraka i zbog čega se taj novac ne ulaže u poboljšanje pružanja zdravstvenih usluga. Predsjedavajući Skupštine Elmedin Konaković najavio je smjenu dva člana upravnog odbora. Jasna situacija u kojoj taj famozni profit koji oni prikazuju, koji ni zakonom ni logikom nije dozvoljen, pokazuje da je riječ o ljudima koji zaista nisu na nivou zadatka koji se od njih očekuje. Ni zamjerki u smislu nedostatka pruženih usluga, smanjenog broja usluga, nedostatka kadrova. Na svjetskim tržištima cijene nafte prošle sedmice povećane su više od 5%, jer se ulagači plaše da bi sukob između Sjedinjenih Država i Irana mogao poremetiti isporuke nafte s Bliskog istoka. U nastavku slijedi pregled poslovnih vijesti. Na londonskom tržištu cijena barela prošlog vikenda povećana je za 5,1%, dok je na američkom tržištu barel poskupio 9,5%. Cijene nafte snažno rastu od polovine prošle sedmice zbog napetosti između SAD-a i Irana. Direkcija za civilno vazduhoplovstvo Bosne i Hercegovine prošle godine naplatila je svega 500.000 konvertibilnih maraka naknada koje vazdušni operateri plaćaju po prevezenom putniku i toni prevezene robe u odlasku, iako računica pokazuje da je po tom osnovu trebalo da naplati 1,7 miliona konvertibilnih maraka. Vazdušni operateri prošle godine bili su obavezni uplatiti naknadu po prevezenom putniku u odlasku od 2 marke i 30 konvertibilnih maraka po toni prevezene robe. Ogroman pad broja turista nakon stečaja vazduhoplovne kompanije Wow Air gurnuo je Island na ivicu recesije, koja će prema procjenama centralne banke biti prilično duboka. Kako navodi poslovni dnevnik, analitičari predviđaju pad BDP-a i do 1,9%. Trenutne turističke brojke izgledaju vrlo loše. Turističke posjete u maju smanjene su za 24% na godišnjem nivou i rezervacije za špic sezone izgledaju dosta slabo. Za cijelu ovu godinu predviđa se pad turističkih dolazaka za 17%.
Za kraj dnevnika jedna zanimljivost. Pčelar iz grada Vana na krajnjem istoku Turske, Abdul Vahab Semo, odlučio je ući u Guinnessovu knjigu rekorda stavljanjem najviše pčela na ljudsko tijelo. Do sada je uspio staviti 10 kg pčela na tijelo, a ovo mu je treći pokušaj. Kaže da nakon što pčele smiri, vadi ih iz košnice i stavlja po tijelu. Čitav proces traje oko 2 sata, gdje na kraju veći dio tijela bude pokriven pčelama. Ističe kako je to teško da uradi sam, pa mu često u pomoć pristignu kolege pčelari. I bila ovo posljednja informacija u drugom dnevniku, nastavku pregleda sportskih aktualnosti, a vi naravno sve informacije potražite i na našem portalu bhrt.ba. Hvala na pažnji.